Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Neka je redna hvala uzvišenom stvoritelju Allah subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima kojim nas je počastio i neka je salavat i selam na Rasulullaha Muhammeda alaihi salatu wassalam. Govoreći, draga braćo i poštovane sestre, o lepotama i vrijednostima mjeseca Ramazana šerifa i vrijednostima posta u ovom Mubarek mjesecu, spomenut ćemo još jedan hadis Allahova miljenika i poslanika Muhammeda alaihi salatu wassalam. Hadis bilježe imam Ahmed ibn Hanbel u svojoj zbirci, Taberani, Hakim, Bejheki i drugi u hadisi. Dakle, radi se o vjerodostojnom hadisu u kome Rasulullah Muhammed alejhi salatu vesselam kaže: As-siyamu wal Qur'anu yashfa'ani lil 'abdi yawm al-qiyamati. Zaista će post i Kur'an biti zagovarači, odnosno šefadžije za čovjeka, roba Allahovog koji bude praktikovao na sudnjem danu. Yaqulu as-siyamu ej rabbi, mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawati bin-nahari fashaffi'ni fih. Tako će reći post: o gospodaru, o moj gospodaru, o Allahu, ja sam ga, kaže, u toku dana odvojio ili zabranio sam mu hranu i prohtjeve, pa mi dozvoli da se zauzimam za njega. Dakle, dozvoli mi da činim šefat za njega, jer sam ga u toku dana odvojio od jela, pića, ostalih tjelesnih prohtjeva, pa će tražiti, dakle, post, zagovaranje kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Wa yaqulu al-Qur'an, a Kur'an Kerim će isto tako kazati: Rabbi, mana'tuhu an-nawma bil-layli fashaffi'ni fi. O gospodaru, ja sam ga odvojio od sna u toku noći, pa mi dozvoli da se zauzimam za njega ili da činim šefa za njega. Pa kaže Allahov poslanik: Qal fa yushaffa'an, pa će im biti udovoljeno njihovoj molbi, odnosno da će im se šefat za roba koji bude dakle postač, koji bude postio u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, i onaj koji bude učio Kur'an i Kerim i družio se sa Kur'an i Kerimom u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Pogotovo su ova dva ibadeta dobro kada se spoje, kada, dakle, se u toku posta uči Kur'an i Kerim. Dakle, imamo dvije velike blagodati i dva velika dobra djela, dva velika hajra, dakle, kada se posvetimo stvoritelju Allahu subhanahu wa ta'ala kroz jedan poseban vid pokornosti, pobožnosti, sputavamo svoje strasti, svoj nefs, ne unoseći hranu i piće u svoj organizam. Nalazimo se u jednom posebnom stanju kada se i naš bistri, jer organizam kada gladuje, mozak, razum bolje funkcioniše i bolje razmišlja, bistrije. U tom stanju, u tom, dakle, ibadetu pojačati učenje Kur'ana i Kerima, odnosno družiti se sa Allahom dželešanuhu govorom, iščitavati ga, razumijevati ga, proučavati ga, pokušavati da se po njemu živi, vlada na ovome svijetu, je posebno stanje i posebna blagodat još na ovome svijetu. Organizam osjeća rasterećenje, osjeća naša duša zadovoljstvo, hrani se sa tog čistog, bistrog izvora naše vjere, sa Kur'ana i Kerima, u jednom posebnom stanju pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala kroz post. Dakle, ogromne ljepote i blagodati, a vidite kakva je nagrada na budućem svijetu, gdje između ostalog, pored mnogih drugih šefadžija, post i Kur'an i Kerim će biti šefadžije, odnosno zagovarači kod svevišnjeg stvoritelja Allaha subhanahu wa ta'ala, da nas sačuva, da nas oprosti. Pa kaže se: nemoj ga kazniti gospodaru. Nemoj ga kazniti. Oni će govoriti: nemoj ga kazniti, mi smo ga odvojili i od sna i od, dakle, tih tjelesnih prohtjeva, uživanja u hrani i jelu i piću u toku dana, a odnosno od sna u toku noći, pa ga nemoj kazniti. I kaže Rasulullah Muhammed alejhi salatu vesselam: bit će im udovoljeno. Ono što je posebno još vezano za blagodati posta i blagodati u kojima postač može uživati, draga braćo, jeste dova. Jeste posebno stanje kada vjernik se obraća stvoritelju Allahu subhanahu wa ta'ala dovom. Dova je molba stvoritelju Allahu subhanahu wa ta'ala da nam udovolji u raznim prohtjevima koje ili željama ili nečemu, u potrebama kojih imamo. Dove mogu biti uopštene, tipa kako je Rasulullah Muhammed alejhi salatu vesselam dovio i ostavio nama
u emanet, da dovimo, jedna od najboljih dova jeste Allahumma rabbana atina fid dunja hasanatan wa fil ahireti hasanatan wa qina adhaban nar. Gospodaru naš, daj nam dobro na ovom svijetu i dobro na budućem svijetu. I sačuvaj nas patnje u džehennemskoj vatri. A šta je dobro za nas na dunjalku, to najbolje zna Allah subhanahu wa ta'ala. Mi ne možemo znati šta je dobro za nas. Mislimo nekada da je nešto dobro, kako stoji u Kur'anu Kerimu, asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Nekada mislite da je nešto dobro za vas, ono bude loše po vas. Dakle, ne znamo šta je dobro za nas, nego tražimo dobro od stvoritelja Allah subhanahu wa ta'ala, a on najbolje zna šta je dobro za nas i kada ukabuli dovu, onda će biti stvarno dobro za nas. Daj nam dobro na ovom svijetu i dobro na budućem svijetu, a dobro budućeg svijeta zasigurno zna se, to je Allahu dželešanu milost, raziluk, spas od džehennema i uvođenje u lijepi džennet ili džennetske blagodati, trajno uživanje u rahatluku, u džennetskim blagodatima i perivojima. Dova je, kako kaže Rasulullah Muhammed a.s. ad-du'a silahul mu'min. Dova je oružje vjernika. Dova je nešto što je nužno potrebno vjerniku. Kada ne može da se dođe do određenih potreba, do blagodati, kada ne može se dođe do određenog cilja, daju se svi napori od sebe, onda ostaje dova, onda ostaje molba da Allah subhanahu wa ta'ala to podari. I zaista je dova nešto od čega nikako ne smijemo odustajati u svim mogućim situacijama. Moramo doviti Allahu subhanahu wa ta'ala. Naravno, ima tamo uslovi koji su potrebni da bi dova bila primljena, ali Allah od nas subhanahu wa ta'ala traži, Allah subhanahu wa ta'ala od nas traži da mu se obraćamo dovom. Kale rabbukum ud'uni astajib lakum. Kaže u Kur'anu Kerimu, gospodar tvoj je rekao, pozovite me, dovite mi, ja ću vam se odazvati. Jedno od blagodati mjeseca Ramazan šerifa jeste i to što se postaču dok posti dova ne odbija. Kako kaže Rasulullah Muhammed a.s. u hadisi šerifu, thalathu da'watin mustajabat. 3 dove su uslišane, 3 dove su primljene, ne odbijaju se. Na prvom mjestu da'vatu sa'im, dova postača. Pogotovo u iftarskom vaktu kada se, kako smo rekli, organizam iznuri, kada čovjek počne da osjeća potrebu za jelom, glad, žeć, u tom halu digne ruke prema gospodaru, zamoli, u tom momentu se dova ne odbija. Naravno, iskren post, iskrena dova se podrazumijeva da to se isključivo Allah subhanahu wa ta'ala moli, njemu se obraća čovjek iskrenim nijetom, iskrenom dovom, dova se ne odbija. Da'vatul musafir, sljedeća dova koja se ne odbija jeste dova musafira, putnika, namjernika koji se nalazi na putu, a znate da je put iskušenje veliko, da je put velika neizvjesnost, kada se čovjek udali od svoga doma, od svojeg zavičaja, kada je nepoznanica okruženje u kojem se nalazi, može da ostane bez sredstava za puta, može se desiti kvar na prevoznom sredstvu, može da se desi razbojništvo, raznih situacija, dakle ima. I zbog toga, kako kaže u jednom hadisu šerifu, putovanje dio džehennemske patnje ili dio džehennemskog azaba zbog te neizvjesnosti, upravo zbog toga dova musafira, putnika, namjernika se ne odbija kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I na kraju da'vatul mazlum, dova onoga kome je učinjena nepravda, između nje i Allaha, dakle između mazluma i Allaha nema perde, nema prepreke, nema zastora, dova se direktno prima i Allah subhanahu wa ta'ala se odaziva, kaže, odazvat će se prije ili kasnije, bit će dova ukabulina. Zato dobro pazimo, dobro vodimo računa da nekome ne učinimo nasilje, da ne bi bila upućena dova protiv nas koja će biti primljena kod Allah subhanahu wa ta'ala neuzbila ta'ala. Dakle, danas Allah subhanahu toga sačuva. Vidimo, dakle, blagodat mjeseca Ramazana šerifa, blagodat posta i dova postača se prima. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da primi naše dove, da nas učini od iskrenih postača, da bude zadovoljan s nama. Wa ahiru da'wana inil hamdulillahi rabbil alamin.